Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ponovio je danas da taj entitet nikada neće priznati genocid u Srebrenici jer se, kako je rekao, on nije ni dogodio, istakavši da Bošnjaci manipulišu brojem žrtava, te da se počelo sa, kako je rekao, lažnom pričom od 8700 stradalih. Haški tribunal smanjio na 5000, sada se barata sa 4000. Mi ne znamo šta je istina, ne bežimo od toga, ali hoćemo da se istina utvrdi, kaže Dodik. Inače, danas u Potočarima niko od zvaničnika Republike Srbije i Republike Srpske nije prisustvovao komemoraciji. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je danas u oproštenu posjetu ambasadora Republike Grčke Konstantina Ikonomidisa, a u razgovoru je konstatovano da postoji zajednički interes za dalje intenziviranje saradnje u svim oblastima, kao i da su dobri odnosi Srbije i Grčke značajni za doprinos stabilnosti regiona. Vučić je zahvalio ambasadoru Ikonomidisu na odličnoj saradnji, kao i na tome što je svojim velikim diplomatskim iskustvom i zalaganjem doprineo razvoju dobrih i stabilnih odnosa dveju zemalja, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima. Srpski premijer je ovom prilikom ponovio poziv grčkom premijeru Ciprasu da posjeti Srbiju. Ambasador Ikonomidis istakao je da Grčka snažno podržava evropski put Srbije i pozdravio skoro otvaranje poglavlja 23 i 24 u pregovaračkom procesu o članstvu u Evropskoj uniji. Dva psa su jutros na Petrovaradinu izujedala čoveka, a on je, kako je rečeno, u novosadskoj hitnoj pomoći preminuo od posljedica napada. Policija je uhapsila 29-godišnju IM koja se starala o psima, saopštila je policijska uprava Novi Sad. U saopštenju se navodi da je vlasnici pasa određeno zadržavanje do 48 sati zbog postojanja osnovane sumnje da je učinila teško delo protiv opšte sigurnosti. Uhapšena IM u zakonskom roku će biti dovedena na saslušanje sudiji za prethodni postupak, kaže se u saopštenju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su odredili zadržavanje do 12 časova 54-godišnjem muškarcu koji je zatečen kako u stanju teške alkoholisanosti vozi putnički automobil gradskim kejom. Zbog izvršenih prekršaja vožnje pod uticajem alkohola i vožnje bez vozačke dozvole, protiv njega je podneta prekršajna prijava nadležnom sudu, a zbog upravljanja vozilom površinom na kojoj je zabranjen saobraćaj kažnjen je novčanom kaznom. U okviru akcije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo koja je sprovedena od 4. do 9. jula u Automoto klubu Zastava u Staroj Pazovi, priliku da besplatno proveri tehničku ispravnost vozila iskoristio je 21 vlasnik. Kod 7 vozila uočene su neispravnosti na sistemima za zaustavljanje i upravljanje, a 14 vozila je bilo ispravno. Akciju je sprovelo Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila, a cilj je bio povećanje bezbednosti saobraćaja. Od danas do 17. jula pripadnici policije sprovešće represivni deo akcije uz preduzimanje mera prekršajne odgovornosti protiv učinioca prekršaja. U Vojki je u subotu počeo turnir u malom fudbalu Vojka 2016. koji se u okviru mesne slave organizuje po drugi put. Na turniru učestvuje 17 ekipa podeljenih u tri grupe. U prvom delu turnira igraće svako sa svakim u grupi, a potom slede eliminacione utakmice, a finale će se igrati 23. jula. Sve utakmice se igraju na igralištu za male sportove u dvorištu osnovne škole Milan Hadžić u Vojki. Prva utakmica počinje u 19:30, a svako veče na programu je 5 mečeva. Veliku pomoć u organizaciji turnira pružili su opština Stara Pazova, mesna zajednica Vojka i sponzori, a nagradni fond je 150.000 dinara. U Golubincima je u subotu odigrana prijateljska utakmica između kuglaša Jadrana i reprezentacije Srbije, koja je nastupila u skoro najjačem sastavu. Nedostajao je jedino najbolji igrač Vilmor Zavarko. Podsjetimo, naš nacionalni tim je na nedavno održanom svetskom prvenstvu u Hrvatskoj osvojio 5 medalja, pa je ovo bila prilika da Golubinčani u svom mestu pozdrave naše reprezentativce koje je predvodio Igor Kovačić, koji je na svetskom prvenstvu osvojio 1 zlatnu i 2 bronzane medalje. Utakmica je završena pobedom reprezentacije sa 5:5:2.
Vreme će sutra biti sunčano i tropski toplo. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 17, najviša dnevna 35 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.